Čačku uručene boračke legitimacije za 89 boraca veterana sa teritorije grada koji su učestvovali u odbrani zemlje prilikom NATO napada na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Obeležena godišnjica smrti Vojvode Stepe Stepanovića. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za veterinu donelo rešenje o proglašenju zaraženim područjima sela Tavnik i Bresnica zbog pojave bolesti afričke kuge svinja. U Gornjem Milanovcu svečano otvoren javni bazen u zatvorenom prostoru. U Etnološkom muzeju u Čačku otvorena izložba čačanskih umetnica Slađane Turović-Sertić i Selene Košutić pod nazivom Nasleđe rukom ispisano. Fudbaleri Slobode na svom terenu sutra dočekuju ekipu Vršca. Sutra će biti pretežno sunčano i osetno toplije. Najniža temperatura od 6 do 13 stepeni, a najviša dnevna od 24 do 27 stepeni.